on with this great chef. Zahinovic is there as well. Zahinovic trying to get the ball into the left area. Jeffrey was there, doing his job. This is Lulic. He's backwards. She's very patient build-up from both teams. Evo ga, tu smo sa najmlađim navijačima ovdje u Mississaugi u Torontu. Oni žele i iće sa svojim ocem, iće u Portugal da navijaju protiv Portugala. Znači, bit će pravo dobra atmosfera. Da vidimo što oni kažu. Ovo je Bosna. Hoćeš ići u Portugal? Hoću. Hoćeš ti u Portugal? Hoću. Ovo će biti najmlađi tifozi u Lisabonu u utorak. Pazite i na televiziji kad ulete u teren s bakljama. Ali neće gol uleti, jel? Pa možda goli, možda polugoli. Možda gol, okej, znači gledat ćemo i na Bosna Sjever TV-u. Bosna će pobjediti. Nema priče. Ma mora Bosna pobijeti, Bosna će pobijeti. Bosna je šampion! Evo nas ovdje na okupu gdje je bilo otprilike 150 navijača, bosanskih navijača u Torontu gdje smo bodrili naše fudbalere. Nadamo se da će u Portugalu biti bolje, znači ako budemo prošli sa 1-1, to znači idemo dalje na evropsko prvenstvo. Mi ćemo dati sve od sebe, naravno da opet navijamo, da naši pobjede i idemo dalje na evropsko prvenstvo iz Toronta za Bosna Sjever Info portal. Arman Želč, hvala na gledanju.